Okupljanje takmičara za kuvanje ovčijeg paprikaša u okviru manifestacije Sremski ručak čobanski počinje sutra od 8 do 9 časova. Samo kuvanje ovčijeg paprikaša predviđeno je od 9.30 do 13. Takmičenje u pecanju na plovak Kup 3 lule, u kom će učestvovati deca do 15 godina, odvijaće se od 9 do 11 časova. Izložba golubova, ukrasne živine i kunića planirano je da traje od 10 do 14. Zvanično otvaranje manifestacije Sremski ručak čobanski je u 11 časova, kada će bačinački sveštenik protojerej Darko Danguzov očitati prigodnu molitvu, bit će pušteni da lete golubovi mira, a potom će uslediti defile fijakera i konjskih zaprega. Čobanska nadmetanja za muškarce i žene takođe su predviđena u prepodnevnim satima. Zabavi i dobrom raspoloženju će doprineti svakako i dva tamburaška orkestra, Ravnica iz Subotice i orkestar Dragana Makivića iz Šida. Organizatori su ove godine pripremili i određene novine kojih do sada nije bilo. Po prvi put biće predstavljena uspešna poljoprivredna gazdinstva iz naše opštine, a to su gazdinstvo porodice Marković iz Vašice i Kovinčić iz Ilinaca. Po prvi put biće održana i tombola za posetioce sa vrednim nagradama. U okviru manifestacije predstavit će se i udruženja žena iz Šidske opštine sa svojim ručnim radovima, a svoje proizvode izložit će i krznari, sarači, užari, licideri, kovači, pinteri i stolari. Svi zainteresovani koji sutra dođu na ranč Česmin Do u Bačincima moći će da uživaju i ukusnim zalogajima popare, bečarskog ovčijeg i pilećeg paprikaša. Tokom čitave manifestacije na bini kod Babarizinog bunara održavat će se kulturno-zabavni program uz učešće kulturno-umetničkih društava, glumaca i pevača. Jednom reči, organizatori su se pobrinuli da program bude raznovrstan i da tu bude za svakoga ponešto.